Kovač je napomenuo da prema istraživanju javnog mnijenja gotovo 80% stanovništva u Republici Srpskoj ne želi BiH i Srpsku u NATO-u, a oko 70% u Federaciji BiH je za članstvo. Takva suprotstavljenost može voditi BiH u stradanje i u potpuno rastakanje, rekao je Kovač za Sputnik. On je podsjetio da su upravo prenebregavanje volje srpskog naroda i njegova majorizacija koju je tada sprovodila muslimanska opcija na čelu s Alijom Izetbegovićem dovela do građanskog rata u BiH. Ocijenio je da bi Milorad Dodik sa stanovišta funkcije koju obavlja kao član predsjedništva BiH iz srpskog naroda trebalo da rezoluciju Republike Srpske o neutralnosti predoči institucijama u Briselu i u okviru Evropske unije. A predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik najavio je da će pokrenuti inicijativu u predsjedništvu BiH da se osudi formiranje vojske Kosova, jer je time direktno ugrožen aneks 1B Dejtonskog sporazuma o regionalnoj stabilizaciji. Ovaj sporazum određuje broj tenkova u regionu, broj teške artiljerije, broj oklopnih borbenih vozila, broj borbenih aviona, broj borbenih helikoptera, broj protiv avionskog oružja, broj minobacača, broj mina i broj vojnika i vojnog osoblja. Formiranje vojske Kosova direktno ugrožava, dakle, ovaj aneks 4 Dejtonskog sporazuma iza koga su stajale najveće sile svijeta i sada smo svjedoci da je taj sporazum potpuno doveden i bačen na tlo i da on uopšte se ne primjenjuje i ne važi. Dodik je izjavio i da će Republika Srpska nakon formiranja kosovske vojske ispitati mogućnosti za izlazak iz sporazuma koji je predvidio stvaranje oružanih snaga Bosne i Hercegovine.